Takmičari elite spakovali stvari Marka Janjuševića Janjuša, ne znaju zbog čega je napustio reality. Takmičar elite Marka Janjušević Janjuš sinoć je napustio reality zbog tragične vesti o samoubistvu rođenog brata Mihajla Janjuševića. Janjuša smo danas usnimili ispred policijske stanice, nakon čega će otići za Prijepolje, gde će sutra održati sahrana njegovog brata. Janjuševi cimer iz elite ne slute šta se s njim dešava. Naime, oni su dobili naređenje da spakuju njegove stvari, a zbog ovoga i tog što se žalio na bolove u glavi juče, njegovi cimeri misle da je završio u bolnici. Morali smo da spakujemo stvari za Janjuša, rekao je Lepi Mića. Ja sam slučajno spakovao 3 džaka, trebalo je samo 1 džak. Sa osnovnim stvarima, dodao je Marko Đedović. Koliko će biti vani 3 mjeseca, pitao je pevač. Ma kakva 3 mjeseca, prokomentarisao je novinar. On je došao kod mene, legao na šank i rekao da ga boli glava, dodao je Mića. Da, i kod nas u pušionici, otišao je kod vas, kad su mi rekli da spakujem, ja pretrnuo, zvao sam Anđela, rekao je Đedović. Kukao je da ga boli glava, hvatao se, pričao je Mića. Kako smo već pisali, sahrana će biti u Prijepolju, što je potvrdila i njegova porodica, a oglasio se i Janjuš pa otkrio vreme sahrane. Sahrana mog voljenog brata bit će sutra u 12 sati, napisao je Janjuš danas i objavio umrlicu.